Ovako, pre svega, dobar dan. Želim da pozdravim sve prisutne u svoje ime i ime kolega autora. Tema kojom smo se bavili jeste analiza realnih i prekoračenih brzina na autoputevima u Republici Srbiji i predstavit ću vam u nekim kratkim crtama. Na ovom slajdu prikazana je struktura rada, čije će celina u daljem tokom prezentovanja biti detaljnije pojašnjena. Politika upravljanja brzinama ima niz ciljeva, ali jedan od glavnih ciljeva jeste smanjenje broja saobraćajnih nezgoda i broja nastradalih u saobraćajnim nezgodama. S obzirom da je prekoračenje brzina, znači, jedan od glavnih uzroka narušavanja bezbednosti u saobraćaju, značaj analize prekoračenja ogleda se u utvrđivanju broja i uzroka prekoračenja, kao i identifikovanju lokacija na kojima je, znači, na kojima je problem dominantan, kako bi se omogućilo poboljšanje uslova u saobraćaju. Stanovnici i saobraćajni eksperti, znači u lokalnim zajednicama, su korisnici autoputske mreže, pa su ovakve analize od velikog edukativnog značaja za svakog od njih. Cilj ovog rada jeste analiza realnih i prekoračenih brzina, znači na autoputovima Republike Srbije, na osnovu koridoru 10 i kracima B i C koridora 10, kao i u zonama automatskih brojača saobraćaja. Podaci koji su bili neophodni, znači, za analizu ovog rada, dobijeni su sa automatskih brojača saobraćaja i oni su postavljeni na autoputskoj mreži u vidu udvojenih induktivnih petlji i to su najčešće korišćeni sistemi. Osnovne prednosti ovih navedenih sistema jesu precizno dobijenih podataka, pouzdanost rada i otpornost vremenske uslove, a tehničke specifikacije ovih sistema prikazane su u narednoj tabeli. Lokacija analiziranih brojača... Zašto ovo ne funkcionira? Moraš ka meni da ga usmeriš. Pa usmeram. Lokacija analiziranih brojača, znači, prikazana je na slajdu. Ne treba pritiskati laser, nego, e tako. Na ovoj slici dat je trend promene prosečnog PGDS-a na autoputskoj mreži, sa koje se vidi da u periodu od 2005. do 2007. postoji rast prosečne vrednosti PGDS-a, od 2007. postoji stagnacija vrednosti PGDS-a, dok u 2013. je najveća vrednost prosečne vrednosti PGDS-a na autoputskoj mreži oko 15.000 vozila na dan. Nakon toga postoji pad u prosečne vrednosti PGDS-a na autoputskoj mreži Republike Srbije. Posledice prekoračenja brzine predstavljaju značajan problem u mnogim zemljama i uzrok vozila na kojima je vršeno ovo istraživanje je oko 61 milion vozila u 2012. odnosno oko 71 milion vozila u 2013. godini, a rezultati istraživanja prikazani su na narednom grafikonu. Odakle se može vidjeti da je oko 20% vozila prekoračuje brzinu na autoputskim mrežama, odnosno, možda taj procenat ne ukazuje na značajan problem na autoputskoj mreži, ali njihov broj čak oko 10 miliona vozača u 2012. odnosno 12 miliona vozača u 2013. godini vozi brzinom većim od ograničenja. U radu je takođe data analiza prekoračenja brzina po klasama, pa se sa slike može vidjeti da najveći broj vozača vozi malo iznad ograničenja, odnosno vozi brzinom od 120 do 130 km na sat. Takođe možemo vidjeti da je oko 1% vozača vozi brzinu, odnosno prekoračuje brzinu u rasponu od 20 do 30 km na sat, dok agresivnih vozača, tačnije onih koji voze brzinom većim od 150 km na sat, ima oko 1 milion u 2012. odnosno 1 milion u 2013. godini. U ovoj tabeli prikazana je uporedna analiza prekoračenja brzina u Republici Srbiji na autoputskoj mreži Portugalije, Holandije i Švajcarske, pa se može zaključiti da je prekoračenje brzina u ovih navedenim zemljama u rasponu od 38% do 46%, što je za 20% veće u odnosu na Republiku Srbiju.
Razlozi se mogu naći na postojanju većeg broja vozila boljih performansi u navedenim zemljama, odnosno razlog se mogu tražiti kao i u blažim kaznama za vožnju većim od ograničenim pomenutim zemljama u odnosu na Republiku Srbiju. Takođe, u radu je prikazana i analiza prekoračenja, znači na osnovnom koridoru 10 i kracima B i C koridora 10, pa se vidi da je najveće prekoračenje brzina na osnovnom koridoru 10 oko 19% u 2013. godini, što je približno 9 miliona vozila, znači prekoračuje brzinu na osnovnom koridoru 10. Najmanje prekoračenje je na kraku C koridora 10 oko 15%. Mi smo vršili analizu slobodne eksploatacijne i eksploatacijne realne brzine sa ABS-a u odnosu na ograničenu. U većini zona brojača realna eksploatacijna brzina je veća od eksploatacijne brzine dobijene po modelu, izuzev brojača batajnica, kao posledica veličine PGDS-a koja direktno obara brzinu, brojača doljevac, a razlog je tome blizina ovog brojača naplatnoj stanici i u zoni brojača trupale, kao posledica strukture saobraćajnog toka. S obzirom da na autoputskoj mreži postoji veliki broj daljinskih kretanja, pa je jedan od suštinskih problema kako vozači primorati, znači, da voze brzinama u okviru ograničenih, s obzirom, znači, da naši savremeni automobili u dobrim putnim uslovima mogu da dostignu veće brzine predviđene, odnosno veće brzine od ograničenih, pa je neophodno podići na viši nivo sistem detekcije prekršilaca i to sistemom presretača, naročito u najvršnjim opterećenjima u toku letnje sezone. Potrebno je postaviti video nadzore na kritičnim lokacijama autoputa kako bi se prekršioci sankcionisali i omogućilo stalno praćenje uslova u saobraćaju, a definisanjem ažurne baze podataka dobili bi se detaljne podaci po mikrolokacijama i tako omogućilo upravljanje brzinama na autoputskoj mreži Republike Srbije. Pored toga, kako bi saobraćajni sistem što bolje funkcionisao, neophodna su permanentna istraživanja kako bi se utvrdili problemi koji utiču na efikasno i bezbedno funkcionisanje saobraćaja. Hvala na pažnji.